U kasarni Boško Paholjević Pinki u Sremskoj Mitrovici danas se održava Dan otvorenih vrata. Na manifestaciji će biti predstavljen prikaz pešadijskog naoružanja, sredstava i tehnike oklopnih i artiljerijskih jedinica. Više o samoj organizaciji kao i o posetama čućemo od koleginice Jovane Stupar i njenog sagovornika. Oni nam se uživo javljaju iz Sremske Mitrovice. Jovana, pa da čujem šta nas to danas očekuje. Dobro jutro, još jednom iz Sremske Mitrovice. Evo, mi se nalazimo u garnizonu u Sremskoj Mitrovici gde se danas održava manifestacija Dan otvorenih vrata, kao što ste rekli. Manifestacija će biti otvorena od 9 sati do 14. Program će se održati na 20 radnih mesta ovde, različitih lokacija, tako da će za svakog od posetilaca se sigurno naći nešto interesantno. Ovde će danas doći i đaci, deca iz vrtića i svima će biti negde približeno šta to vojska radi. A da ja ne bih dužila u priču, tu je moj sagovornik, kapetan Nemanja Vezirović, koji će nam više o tome reći. Dobro jutro. Dobro jutro. Da čujemo evo šta je sve spremno danas i da kažem, jedna tradicionalna manifestacija ponovo se održava kod vas. Tako je, poštovani građani, još jednom bih pozvao sve zainteresovane da danas dođu u kasarnu Boško Paholjević Pinki u Sremskoj Mitrovici, gde će u vremenu od 9 do 14 časova biti realizovan otvoreni dan, gde će svi prisutni biti u mogućnosti da pogledaju naoružanje i vojnu opremu pešadije, oklopnih jedinica, artiljerije, kao i novoprimljena sredstva u jedinice Vojske Srbije. Pored naoružanja i vojne opreme, prisutni će biti u prilici da pogledaju i deo obuke jedinica garnizona Sremska Mitrovica. Kao i prethodnih godina i ove godine, sama manifestacija Otvoreni dan biće delimično i humanitarno karaktera, budući da smo u kasarni organizovali dobrovoljno davanje krvi i svi prisutni građani koji budu naravno želeli, moći će dobrovoljno da daju krv ovde u kasarni. Kao što ste već rekli, na više od 20 radnih tačaka biće održana danas manifestacija Otvoreni dan i sigurno će biti za svakog ponešto interesantno što će moći danas da vide u kasarni Boško Paholjević Pinki. Koji je cilj manifestacije? Cilj manifestacije Otvoreni dan jeste da se izvrši prikaz osposobljenosti pripadnika prve brigade kopnene vojske i jedinica garnizona Sremska Mitrovica u realizovanju osnovnih zadataka i misija, zatim da se u razgovoru sa građanima Srema i grada Sremske Mitrovice poboljša poverenje samih građana u pripadnike Vojske Srbije i da se promoviše vojni poziv tako što će zainteresovani građani biti u mogućnosti da se upoznaju sa životom i radom pripadnika jedinica garnizona Sremske Mitrovice i na osnovu toga eventualno razmisle o zaključivanju radnog odnosa kao profesionalni pripadnici, odnosno profesionalni vojnici nakon, naravno, nakon završenog dobrovoljnog služenja vojnog roka sa naoružanjem, ili eventualno da razmisle o nastavku školovanja i steknu vojno obrazovanje. Ja bih takođe napomenuo da je trenutno aktuelan i javni konkurs za prijem lica iz građanstva u svojstvu civilnih lica, gde u jedinice kopnene vojske, između ostalog i u jedinice prve brigade kopnene vojske, i da svi zainteresovani gledaoci mogu da se upoznaju sa uslovima konkursa na sajtu Ministarstva odbrane. Evo malo da im pojasnimo, približimo kako mogu zainteresovani da se prijave. Zainteresovani kandidati, odnosno kandidati za dobrovoljno služenje vojnog roka, podnose prijavu u nadležnim centrima Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu u mestu prebivališta. Nakon toga, centri Ministarstva odbrane ih pozivaju na realizaciju sistematskog pregleda, odnosno lekarskog pregleda, i centri Ministarstva odbrane formiraju rang listu. Kandidati se pozivaju na osnovu mesta na rang listi i upućuju se na šestomesečno služenje vojnog roka u centrima za obuku Vojske Srbije. Naravno, pre toga sa svakim zainteresovanom licem, odnosno kandidatom za dobrovoljno služenje vojnog roka sa naoružanjem, potpisuje se međusobni ugovor, zaključuje se ugovor gde se tačno definišu prava i obaveze.
Koji su benefiti služenja dobrovoljnog roka? Benefiti služenja vojnog roka jesu mogućnost zaposlenja u Vojsci Srbije, samim tim ostvarivanje beneficiranog radnog staža i ranije mogućnost odlaska u penziju. Takođe, mogućnost konkurisanja i zaposlenja u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Svi vojnici na dobrovoljnom služenju vojnog roka ostvaruju novčane prinadležnosti tokom celog šestomesečnog boravka u Vojsci Srbije. Hvala vam puno na svim ovim informacijama. Prijatno. Dragi gledalci, evo čuli ste sve informacije kada je u pitanju dobrovoljno služenje vojnog roka. Više informacija svakako ima i na internet stranicama, kao što je rekao kapetan. Takođe, evo danas lepa prilika da se upoznamo sa radom vojske i životom vojnika ovde u garnizonu u Sremskoj Mitrovici, tako već od 9 sati. Svi koji žele nešto više da čuju, da se upoznaju, informišu, imaju tu priliku da dođu ovde i vide sve do 2 sata. Toliko za uključenje. Studija.